Hvala kolegici Ruži. U ime izdavačke kuće Naklada Slap, koja je objavila ova 4 naslova koje večeras predstavljamo, obratit će nam se profesor Krunoslav Matošić, glavni urednik Naklade Slap. Gospodine ministre, gospodine rektore, gospodine dekane, gospodo prodekani, nastavnici, gospodo recenzenti, gospodo studenti, studentice, uvaženi gosti. Zahvaljujem na mogućnosti da kažem koju rečenicu o nakladi, jer ja se ovdje osjećam posebno pozvanim i počašćenim što možemo predstaviti 4 naslova jednoga čovjeka u jednom trenutku. Naklada Slap je krenula kao izdavač psihološke literature, krenuli smo sa knjigama, razvijali smo se u smjeru testova, ali onda relativno rano smo objavili jedan priručnik, odnosno jedan normativni akt iz područja patologije ponašanja, to je bio dijagnostički statistički priručnik za duševne poremećaje Američke psihijatrijske udruge, davne 1996. 4. izdanje. I kroz tu knjigu smo ostvarili jedan, da tako kažem, link prema profesorima i nastavnicima medicine, odnosno medicinskog fakulteta. Kada smo koju godinu poslije uspjeli objaviti Sobotin atlas anatomije, krug suradnika vezanih za nakladu Slapa koji su dolazili iz područja medicine zapravo je znatno porastao. I onda nekako samo po sebi se razumjelo da ćemo prije ili poslije ući i u druga područja medicine, ne samo humanu medicinu, nego smo dobili onda i naslove iz područja stomatologije. Nakon što smo objavili Sobotin atlas, malo nas je ponijelo, pa smo hrabro krenuli u prijevode nekih kapitalnih izdanja iz stomatologije. Tu ponajprije mislim na nekoliko knjiga koje je objavio Time Verlag u Njemačkoj, vjerojatno vodeći izdavač kontinentalne Europe što se tiče stomatologije i dentalne medicine, a mi smo imali petlje da uđemo u nešto što oni sami nazivaju atlantn, dakle knjige koje su ekstra kvalitetne, ekstra dorađene, ekstra precizno, sve je kontrolirano od sadržaja do tiska, do izgleda, do dizajna i tako dalje. Međutim, koliko god sad uvjeravali sebe da smo mi samo krenuli sa psihologijom ili da nekako u psihologiji imamo kao vodeću ulogu, nakon što objavljujemo ove 4 knjige danas, nakon što u ponedjeljak budemo predstavili još jednu knjigu iz stomatologije na samom stomatološkom fakultetu, ja moram reći da se slika u mojim očima Naklade Slap u samim mojim očima malo mijenja. Mi nismo samo psihologija, postajemo i dio stomatologije. Ali dopustite još jednu osobnu moju impresiju koju ne mogu prešutjeti. Mi smo u psihologiji radili sa puno ljudi, radimo sa puno ljudi, a kada je docent Vodanović došao sa svojim tekstovima i pokazao s koliko je on suradnika uspio ostvariti suradnju, mi smo u Nakladi Slap bili svi pozitivno zapravo iznenađeni, da tako kažem. Ja sam kao nešto radio u svom životu u području inteligencije, pa inteligencija, znate šta je inteligencija? To je ono što nitko ne zna šta je, ali svi mislimo da znamo šta to je. Pa smo onda došli do područja emocionalne inteligencije, pa emocionalna inteligencija vam je još više još složenije da biste razumjeli uopće što je. Pa ja neću reći da je kod docenta Vodanovića emocionalna inteligencija u igri, ali socijalna inteligencija, što je nekad bio predpojam emocionalne inteligencije i socijalne vještine, sasvim sigurno jesu. Skupi tako velik broj autora, usuglasiti, kao što je jedan od recenzenata rekao, različite pristupe, različite škole, različite filozofije, načine razmišljanja, sasvim sigurno nije jednostavno. Mi smo u Nakladi ponosni što je docent Vodanović odabrao nas kao izdavača, jer mi cijelo vrijeme svoga rada tvrdimo da smo mi autorska kuća koja ima uzajeman odnos sa autorima. Koliko god smo mi dobri, kako je, hvala lijepo gospodinu rektoru za podršku rekao naš rektor, ali toliko smo mi jaki kroz autore koji nam nose jake naslove. Hvala vam najljepša.